Dobroveče, dobrodošli u BDC Vijesti. Započeta primopredaja arhivske građe Vladibačkog distrikta. Udruženje Beba Više obilježilo Dan ljubavi akcijom darivanja krvi. Ispunjeni uslovi za konstituisanje Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Maduro, prije ili kasnije, Guaido će odgovarati pred sudom. Arhiv Vladibačkog distrikta Bosne i Hercegovine i služba za arhiv započeli su primopredaju arhivske građe. Zakon o arhivskoj djelatnosti nalaže da sva građa u svojini Bačkog distrikta Bosne i Hercegovine, koja je starija od 30 godina i nalazi se kod imaoca stvaralaca arhivske građe, bude predata nadležnom arhivu. Arhiva Vlade Brčko distrikta, koja je predmet primopredaje, nastala je radom opštine Brčko distrikta i od izuzetnog značaja je kako za historiju, tako i za društvene potrebe i kulturu. Sam stručni nadzor zapravo je prvi korak u očuvanju arhivske građe i predstavlja jedinstveni most koji povezuje upravo registraturu, u ovom slučaju Vladu Brčko distrikta, sve do nadležnog arhiva koji smo mi i zatim jednog dana do samog istraživača. Da bi mi došli do ovog koraka, da bi jedna registratura, u ovom slučaju Vladibačkog distrikta, bila spremna za primopredaju, tome prethodi niz obaveza i aktivnosti koje jedna registratura u svom radu mora da ostvari, a u saradnji sa nama. Što se tiče tih obaveza i aktivnosti, one se prvenstveno odnose na savesno čuvanje arhivske građe od oštećenja i uništenja, što podrazumeva adekvatni prostor i opremu koje se građa čuva. Naravno, krajnji cilj svakog dobrog stručnog nadzora jeste da se arhivska građa preda u nadležni arhiv, ali kakva arhivska građa? Ona mora biti izdvojena iz mnoštva tipskih i nepotrebnih dokumenata, to jest izlučena na osnovu liste kategorije registratorskog materijala sa rokovima čuvanja, koju svaki imalac i stvaralac arhivske građe donosi. Danas preuzimamo fondove Vlade Brčkog distrikta, to je Skupština opštine Brčko, i ratne opštine koje su djelovali na području današnjeg Brčkog distrikta do 2000. godine, kako je u skladu sa zakonom, što je već kolegica spomenula. Osim toga, preuzimamo imovinsko-pravnu službu opštine Brčko. Ukupno će danas biti preuzeto oko 120 metara dužnih. Trenutno se radi na obradi dokumentacije koja će biti dostupna javnosti, bilo da se radi za privatne namjene, za istraživanja ili za prezentaciju putem arhivskih izložbi, javio je Esaf Plević, arhivista. Do osnivanja arhiva, sav teret arhivskog poslovanja je podnijela naša arhiva, znači sve što je se u upravi dešavalo od 1945. pa do ovih godina, sve se to trenutno nalazi u našom arhivi, odnosno našem depou, s tim što smo mi već jedan dio arhive predali. Danas smo krenuli sa predajom imovinsko-pravnih predmeta od 1945. godine do 1992. godine. To su predmeti ARIK-a, PZF-a, nacionalizacije, arondacije, konfiskacije, znači ARIK agrarna reforma, PZF, poljoprivredno-zemljišni fond, konfiskacija, nacionalizacija i arondacija. Predmet su u dosta dobrom stanju, nalazi se u fasciklama. Svi organi vlasti u Brčkom distriktu koriste dokumentaciju arhiva, zato je to jedno veliko blago za sve nas, a ukupan fond arhivske građe Vlade Brčkog distrikta je 3.500 dužnih metara, od čega će samo dokumentacija imovinsko-pravnih predmeta, radno-pravnog statusa te osnivački akti ostati sačuvani trajno, zaključio je Anđelko Terzić. Na Dan ljubavi Udruženje građana Beba Više iz Brčkog organizovalo je akciju dobrovoljnog darivanja krvi u saradnji sa Odjeljenjem za transfuziju bolnice Brčkog distrikta s ciljem obezbeđivanja rezervi krvi za naredni period. Današnjoj akciji dobrovoljnog darivanja odazvao se veliki broj ljudi kako bi svojim gestom doprinijeli spašavanju nečijeg života i pokazali da je humanost jedna od ljepših čovjekovih osobina. Opšte je poznato da svaki porođaj, odnosno posebno kada je u pitanju carski rez, da se moraju obezbijediti obavezno rezerve krvi i zbog toga Beba Više evo već drugu godinu za redom organizuje ovu akciju na koju se na našu veliku radost ne prijavljuju samo naši članovi, nego dođu i naši prijatelji, poznanici, pa čak i ljudi koje ne poznajemo dođu da podrže ovu ideju i evo ja im se ovom prilikom svima zahvaljujem. Nadam se iskreno da ćemo uskoro dobiti i taj kolektivni ugovor koji će regulisati prava radnika da bi ljudi mogli da imaju ta dva slobodna dana koja
treba da imaju po zakonu. Danas na dan ljubavi, evo imamo jednu divnu akciju, Beba više, hvala što su došli i molimo vas da taj dan ljubavi nije samo danas, nego da traje svu celu godinu. Na našem području je A+, normalno i 0+, građani imaju najveći procenat A+ i 0+, samim tim i ta se najviše troši, ali u svakom slučaju naša idealna 0- koja može poslužiti u zameni svih ostalih krvnih grupa. Rezerve krvi koje posjeduje Brčanska bolnica za sada su stabilne i građani nemaju potrebu za brigom, kazala je Nadežda Peulić, transfuziolog. Evo, danas se kažu neki praznik ljubavi i darivanja. Evo, ja sam se odazvala pozivu udruženja Beba više da damo krv, ono što je najdragocenije, kako bi nekome spasili život ili pomogli da preživi. Ovo mi je drugi put da darujem krv, pa šta mi to znači? Znači, jedan prvo divan osjećaj za mene kao davaoca krvi i sam taj osjećaj da ću možda nekome sutra pomoći, to je divan i neprocjenjiv osjećaj. Krv nije moguće proizvesti. Jedini izvor tog lijeka jeste čovjek, a jedino što nam preostaje jest plemenitim i dobrovoljnim darivanjem spasiti nekome život. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici donijela je odluku o potvrđivanju rezultata posrednih izbora i dodjeli mandata za Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Dva preostala nedodjeljena mandata za Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine iz reda ostalih bit će potvrđena dopunskom odlukom nakon pravosnažnosti odluka o raspodjeli mandata delegatima iz reda ostalih u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Tri preostala nedostajuća mandata za Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda bit će potvrđena dopunskom odlukom nakon provedbe procedure propisane članom 37 stav 3 mandat izabranim delegatima počinje teći od danas. Odluka s pratećom dokumentacijom je dostavljena u Dom narodnog parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine i na taj način su se stekli uslovi za konstituiranje Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. U nastavku još vijesti iz Bosne i Hercegovine. Dalida Burzić, Stanko Blagić, Braco Stupar i Amir Kapetanović nove su sudije Suda Bosne i Hercegovine. Njih je danas na sjednici imenovalo Visokosudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine nakon provedene konkursne procedure. Raspravu je izazvalo pitanje imenovanja Burzić, glavne tužiteljice tužilaštva kantona Sarajevo, koja je na kraju imenovanja sa 2 glasa protiv i 10 za. Kada je riječ o Burzić, Milan Tegeltija, predsjednik Visokog sudskog tužilačkog vijeća, kazao je da je završen disciplinski postupak protiv nje, da je prvostepena disciplinska komisija donijela odluku koja će ovih dana biti objavljena, ali i da ta disciplinska tužba ne diskvalificira kandidata. Podsjetimo da je Ured disciplinskog tužioca podnio disciplinsku prijavu protiv Burzić zbog komunikacije s porodicom Emić, istupa u javnosti u tom predmetu. Ne postoji ništa što bi dovelo u pitanje izbor ovog kandidata. Nikakve dokumente nismo dobili, rekao je Tegeltija. Bosna i Hercegovina je u prošloj godini ostvarila ukupan izvoz robe u vrijednosti 12 milijardi 258 miliona i 275 hiljada maraka, što je 7,6% više u odnosu na 2017. godinu. Podaci su koje je danas u Sarajevu predstavila Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine. Ukupna vrijednost uvoza robe u 2018. godini iznosila je više od 19 milijarde, što je više za 6% u odnosu na prethodnu godinu. Vanjsko-trgovinski deficit je i dalje povećan i iznosi više od 7 milijardi maraka. Kao najznačajniji partner Bosne i Hercegovine istaknute su evropske države, a potom zemlje članice CEFTE. U ukupnom obimu razmjene vodećih zemalja je susjedna Hrvatska. Procentualno najveći ostvareni rast izvoza zabilježen je u Crnu Goru, Hrvatsku i Srbiju. Zabilježeno je i smanjenje izvoza na ostala tržišta, kao i povećanje uvoza iz Ruske Federacije i Sjedinjenih Država. Podizanje konkurentnosti privrede prvi je prioritet u programu ekonomskih reformi, izjavila je ministrica financija Republike Srpske Zora Vidović nakon sjednice vlade RS-a. Upozorila je na sivu ekonomiju i navela da je u tom smislu porez na dobit svake godine rastao,
što znači da je veliki dio prometa ušao u legalne tokove. Jedan od zakona koji se predlaže s ciljem podizanja konkurentnosti privrede, odnosno suzbijanja sive ekonomije, su izmjene i dopune zakona o fiskalnim kasama. Vidović je navela da su izmjenama ovog zakona povećane novčane kazne kao zamjena za zatvaranje objekta. Kako bi se neutralisala siva zona u naplati poreza, Centralna banka planira napraviti registar računa za fizička lica kako bi se mogle pratiti poreske obaveze. Na današnjoj sjednici Vlade Republike Srpske odlučeno je da opštini Bihać uputi pomoć od 50.000 KM za rješavanje problema migranata smještenih na tom području. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik uputio je saučešće predsjedniku Republike Sjeverne Makedonije Georgu Ivanovu povodom teške saobraćajne nesreće u kojoj je poginulo 14 osoba. Sve nas u Bosni i Hercegovini duboko je potresla tužna vijest o ovoj strašnoj nesreći i pogibi velikog broja građana. Molimo vas da porodicama nastradalih prenesete izraze saučešća i saosjećanja, a povrijeđenim građanima iskrene želje za što brži oporavak, saopšteno je iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Simboličnim rezanjem čokota vinove loze, Sveti Trifun, zaštitnik vinogradara, proslavljen je u vinariji Pajić u Bukoviku. Obilježavajući zaštitnika vinogradara, Dragan Pajić, koji je svoju strast stekao na putovanjima po svijetu, izrazio je očekivanje da će njegov trud koji je uložio u podizanje vinograda biti nagrađen dobrim rodom i kvalitetnim vinom u berbi i u ovoj godini. Čovjek kroz život dođe do tog saznanja da bi bilo lijepo da proizvede sebi vino. Ja sam ušao u to misleći da ću sebi proizvesti možda koju 1000 butelja, a onda kad dođete u to onda vidite da to ne može. Ne možete vi nabaviti opremu za 1000-2000, ako pravite to onda pravite za 10, 15, 20 hiljada i to tako ide. Plodna bukvička zemlja dala je svoj rod, a radi trud se isplatio. Pod budnim okom stručnjaka koji su pratili cijeli proces, vina su dobijala svoj prepoznatljiv ukus, boju, miris i svoj potpis. Ono što mogu da se pohvalim da ovdje u Brčkom smo postigli jako visok kvalitet i na moje iznenađenje ovdje smo postigli kvalitet koji može da parira i evropskim, što smo i dokazali u Beču sa zlatnim medaljama za roze, srebrnim za Chardonnay i Sauvignon. Znači postigli smo jako, jako visok kvalitet i evo sad za mjesec dana šaljemo vino u London da vidimo šta ćemo tamo dobiti. Jedno od vjerovanja u narodu je da sa ovim danom stiže proljeće, da se budi priroda i najuzvišenije osjećanje kod ljudi ljubav. Prema vjerovanju Sveti Trifun je čuvar bilja i štiti ga raznih štetočinja. Obično se njemu mole da sačuva njive i vinograde od skakavaca, gusjenica i drugih insekata. Ovaj datum, kad je Sveti Trifun, znači 14. februar, vinova loza izlazi iz takozvanog fiziološkog mirovanja, ulazi u ekološko mirovanje, ne kreće samo zbog toga što vremenski uslovi ne dozvoljavaju. Inače, da su vremenski uslovi danas i ovih dana prethodnih bili bolji, danas bi suzila, plakala, ne voli ona da se reže, ali moramo da je režemo, da smanjimo prinose, da dobijemo što bolji kvalitet. Tako da dan Svetog Trifuna se poklapa sa tim nekim fiziološkim stvarima kad se radi o vinove lozi i otuda je on i proglašen za danom rezidbe vinove loze, početka rezidbe, odnosno danom vinogradara i vinara. A sem toga i dan je ljubavi, a ljubavi nema bez vina. Predsjednik Venezuele Nicolas Maduro zaprijetio je čelniku opozicije Juan Guaidu da će prije ili kasnije odgovarati pred sudom jer je prekršio ustav time što se proglasio čelnikom države. Maduro je u razgovoru za libansku televiziju Al Mayadin kazao kako Guaido želi razjediniti državu i uvjeriti vladu američkog predsjednika Donalda Trumpa da pokrene vojsku intervencijom. Ako se američki imperij usudi dirnuti samo jedan list palme u našoj državi, ovo će se pretvoriti u novi Vijetnam, poručio je Maduro. Ta osoba koja vjeruje da je politika igra i da može kršiti ustav i zakone, prije ili kasnije će trebati odgovarati pred sudovima, istaknuo je Maduro o Guaidu, dodavši kako je apsolutno siguran, u to prenosi Reuters. U nastavku još vijesti iz svijeta.
Evropski parlament podržao je upotrebu kanabisa u medicinske svrhe nakon rasprave o mogućim zloupotrebama medicinski opravdanih tretmana. Poslanici pozivaju Evropsku komisiju i vlasti članica Evropske unije da definišu što je medicinski kanabis, spriječe zloupotrebe i obezbijede financijska sredstva u novom programu istraživanja terapijskih efekata kanabisa. Države u kojima je medicinski kanabis zakonit imaju često problema sa uslovima za pristup, propisivanjem i kupovinom tog proizvoda. Poslanici smatraju da postoje zadovoljavajući dokazi prema kojima kanabis ima terapijske efekte u liječenju hroničnog bola kod odraslih, te da ublažava mučninu i povraćanje uzrokovane hemoterapijom, kao i simptome spazmičnosti kod pacijenata sa multiplom sklerozom i pospješuje rast kostiju. Kada je riječ o kanabisu i njegovom korištenju, najliberalnije zemlje u Evropskoj uniji su Holandija, Španija, Portugal, Njemačka i Češka, napominju portali za političku analitiku. Tokom nereda na protestima žutih prsluka koji se od novembra prošle godine održavaju širom Francuske, privedeno je 8400 osoba, potvrdio je ministar unutrašnjih poslova te zemlje Christophe Castaner. Tokom protesta smrtno je stradalo 11 osoba, povrijeđeno više od 2000, a uhapšeno i osuđeno na zatvorsku kaznu 1796 osoba. Prema njegovim riječima bit će kažnjeni oni koji su izazvali nerede na ulicama Francuske. Castaner je istakao i da je tokom protesta povrijeđeno 1300 policajaca, a protesti su počeli 17. novembra prošle godine zbog najavljenih poskupljenja cijena goriva, ali su prerasli u nezadovoljstvo zbog ekonomske situacije u toj zemlji. Demonstranti zahtijevaju korijenite ekonomske i političke reforme. Više od 40 bivših britanskih veleposlanika pozvalo je premijerku Terezu May da produži rok za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije, objavio je Times. U pismu poslanom Timesu diplomati su kazali da bi najbolje bilo odgoditi Brexit kako bi se dogovorili u uslovi budućih odnosa Velike Britanije i Evropske unije ili kako bi se održao drugi referendum o članstvu u Evropskoj uniji, prenosi Londonski list. Ako May ne uspije do 29. marta u britanskom parlamentu potvrditi svoj dogovor s Evropskom unijom Brexitu, morat će odlučiti o tome hoće li odgoditi odluku o izlasku ili će izabrati izlazak iz Unije bez sporazuma, što bi moglo biti kobno za petu svjetsku ekonomiju. Evropski Airbus obustavlja proizvodnju najvećeg putničkog aviona u svijetu A380 jer nema dovoljno potražnje. Ovaj avion je kapaciteta više od 800 putnika. Iz Airbusa su naveli da će posljednja isporuka ovog aviona biti 2021. godine. Istakli su i da će ovom odlukom biti pogođeno oko 3500 radnih mjesta. Izvršni direktor Airbusa Tom Enders izjavio je da je odluka o prekidu proizvodnje bolna kako za njih tako i na globalnom nivou. Iz kompanije su naveli da je najveći klijent za kupovinu najvećeg aviona na svijetu Emirates Airlines umanjio narudžbu sa 162 na 123 aviona. S Emiratesom je potpisan novi ugovor vrijednosti 21,4 milijarde dolara koji umjesto modela A380 podrazumijeva narudžbu 70 manjih aviona. Bilo je to sve za ove BDC vijesti. Ostanite uz program naše televizije.